Vojni ekspert i doktor vojnih nauka Konstantin Sivkov je u emisiji Solovjev Live objasnio do kakvih opasnih posljedica može dovesti nespremnost Ruske federacije da uništi infrastrukturu Ukrajine. Ofanziva oružanih snaga Ukrajine koja se ne razvija na nekim sektorima fronta koji se zapravo već nalaze na ruskoj teritoriji zbog nedavnih prijema novih subjekata u Rusku federaciju izaziva mnoga pitanja kod predstavnika domaće stručne zajednice. Posebno se u programu Vladimira Solovjeva često čuju pitanja o tome šta se dešava na frontu. Jedno od ovih čestih pitanja odnosi se na nedostatak velikih udara oružanih snaga Rusije na ukrajinsku infrastrukturu koju između ostalog režim u Kijevu i dalje koristi za obezbeđenje i brzo prebacivanje svojih vojnih snaga. Odsustvo oštrih i odlučnih akcija Rusije da uništi infrastrukturu Ukrajine čine Severnoatlantsku alijansu jednostavno hrabrijom. Sa ovim mišljenjem slaže se i Konstantin Sivkov. Oružane snage Ukrajine su uprkos uspesima na bojnom polju ostale bez para i sada neće moći da reše problem konfrontacije sa Rusijom. Zbog ovoga se zemlje NATO-a spremaju za otvoreni sukob protiv Ruske federacije, siguran je stručnjak. U ovoj situaciji od posebnog su značaja odlučne akcije koje ukazuju na posljedice bilo kakvih vojnih koraka i provokacije, analitičar je podsjetio da tokom specijalne operacije Rusija praktično nije sprečila Kijev da mobiliše i primi NATO oružje. Sada je NATO uveren da Rusija nije spremna da preduzme ozbiljne akcije. Ponovljena obećanja da će se negde udariti i nešto učiniti, posebno energetski sistem Ukrajine, završili su se ničim. Niko ništa nije uradio. Sada se alijansa sprema za veće učešće. Sigurni su da se Ruska federacija neće usuditi da upotrebi nuklearno oružje, čak i ako doživi poraz. Dakle, sada je centralno pitanje da se spreči negativan razvoj situacije i da se pristupi najtežim odlučnim akcijama, kao što je na primjer izvođenje vazdušne operacije, kaže stručnjak. Zapadni i ukrajinski obaveštajci procenjuju veliku grupaciju vazdušno-kosmičkih snaga Rusije sposobnih da nanesu udare na teritoriju Ukrajine na 800 aviona i helikoptera. Uprkos očiglednoj nepotpunosti ovih podataka, ova cifra je dovoljna da uništi infrastrukturu Ukrajine. Oni su mnogo puta obećali da će zbrisati energetski sistem Ukrajine sa lica zemlje i nisu uradili ništa osim 5 demonstrativnih smešnih udaraca. Treba da poravnaju celu industriju, energetski sistem i železnice Ukrajine sa nekoliko vazdušnih operacija. Jedini način da se danas udari neprijatelju po rukama je demonstriranje odlučnosti kroz stvarne akcije. U tome je problem. Dakle, neprijatelj će ostati drzak, rezimirao je Sivkov.